U policijskom izveštaju tajne akcije Mreža, koja je vođena 2003. godine, Stanko Subotić, biznismen iz Srbije koji već godinama živi u Ženevi, označen je kao jedan od glavnih švercera cigareta na ovim prostorima. Subotić je javnosti postao poznat 2001. godine kada je Hrvatski nacional objavio seriju tekstova o švercu cigareta. Tužio ih je zbog, kako je tvrdio, iznetih laži i u Zagrebu je dobio sudski spor protiv nacionala. Od 2001. godine povremeno ga spominju politički protivnici tadašnjeg premijera, ali samo u situacijama kada Zorana Đinđića optužuju da se druži sa sumnjivim tipovima. Kao glavni argument navode da se Đinđić vozio privatnim avionom Stanka Subotića. Srpski milijarder, kako je Subotića nazvao parijski list Mond, ima fabriku mesa u Srbiji, u Rusiji i Grčkoj firme koje se bave distribucijom bezalkoholnih pića i sportske opreme. Kupio je stotine hektara francuskih vinograda. Proizvodi vrhunsko francusko vino Louis Max, koje se služi i u Beloj kući. U centru Beograda otvorio je vinoteku. U Srbiji je 2003. godine postao vlasnik preduzeća Duvan. Udruživanjem sa nemačkim koncernom VAC 2004. godine formira firmu Futura Plus, u čijem je vlasništvu danas najveća prodajna mreža kioska u Srbiji. Tu spadaju nekadašnji kiosci Duvana, Borbe, Politike i Kragujevačkog Duvan Prometa. Posao u Srbiji Subotić je počeo 1991. godine osnivanjem firme Mija i otvaranjem konfekcijske radnje koje u to vreme šije i za lanac robnih kuća Beograd. 1995. godine počinje da se bavi trgovinom cigareta. 90. Subotić je vlasnik i dva free shopa na graničnom prelazu General Janković. U međuvremenu 96. godine Subotić postaje ekskluzivni distributer uglavnom svih svetskih proizvođača cigareta. Međutim, u policijskom izveštaju tajne akcije Mreža navodi se da je najviše činjenica o nezakonitom poslovanju krijumčarenja cigareta prikupljeno za preduzeća koje je kontrolisao upravo Stanko Subotić. Poslovanje preduzeća Mija sagledano je u periodu od 1995. do 1999. posle čega je sagledano poslovanje pravnog sledbenika preduzeća D-Trade. Poslovanje preduzeća pod kontrolom Stanka Subotića odvijalo se u pravcu organizovanog krijumčarenja cigareta na ilegalnom tržištu, koje je bilo pod potpunom zaštitom vlasti. Ubacivanje cigareta u zemlju organizovano je od strane pripadnika Savezne uprave carina i tadašnjeg resora DB-a. Kao neposredni pomagači i organizatori, između ostalih, identifikovani su Jovica Stanišić, Mihalj Kertes, Milovan Popivoda, načelnik centra RDB-a Novi Sad, Miodrag Zavišić, načelnik SUP-a Novi Sad, Milan Milanović Mrgud, bliski saradnik oko ilegalnog prebacivanja cigareta iz Republike Srpske Krajine u Republiku Srpsku, Siniša Stojčić, brat Radovana Stojčića, Đorđe Subotić, bivši radnik DB-a Republike Srpske Krajine, Nikola Milošević, sestrić Stanka Subotića. Stanišić, Kertes, Milanović, Stojčić, Đorđe Subotić, Popivoda i Zavišić odbili su razgovor za Insider i pored toga što se njihova imena navode u policijskom izveštaju. U tom izveštaju navodi se da je firma Stanka Subotića Mija UB uglavnom poslovala ubacivanjem cigareta u zemlju bez carinskog evidentiranja i to sa grupom od preko 30 lica iz različitih poslovnih i državnih struktura. Na graničnim prelazima Kelebija i Preševo, pripadnici mobilnih ekipa Savezne uprave carina propuštali su bez carinskog evidentiranja kamione sa cigaretama, koji su potom upućivani u ilegalne magacine, odakle su cigarete usmeravane prema mrežama krijumčara i preprodavaca. Dokumentovano je i utvrđeno da je na ovaj način tokom 96. ubačeno 76 šlepera sa cigaretama u vrednosti od oko 14 miliona maraka. Policija u izveštaju navodi da je proverama utvrđeno da su nakon ubacivanja u zemlju cigarete završavale u ilegalnim magacinima koji su se nalazili u Novom Sadu, Futogu i Rumenci. Roba koja se skladišti u tim magacinima kasnije završava na nelegalnom tržištu. U toku 1995. Stanko Subotić, Miodrag Zavišić i Milovan Popivoda organizovali su skladištenje cigareta u Futogu. Cigarete uvezene iz inostranstva u pratnji Đorđa Subotića i Milana Rankovića transportovane su u Republiku Srpsku Krajinu preko graničnog prelaza Bogojevo, gde su istupile uz redovnu overu carinskih organa. Odmah potom, istog dana, cigarete su vraćene u Srbiju bez ikakvog evidentiranja na Bogojevu. Prema policijskom izveštaju, kada se cigarete ilegalno vrate u Srbiju, završe u jednom od navedenih magacina.
Od januara do oktobra 96. cigarete su skladištene u Rumenci, a potom distribuirane na ilegalno tržište. U oktobru 96. kontrolu su započeli inspektori Republičke uprave javnih prihoda Beograd sa inspektorima odeljenja finansijske policije Novi Sad. U toku noći, 7 inspektora je lišeno slobode. Hapšenje su izveli Đorđe Subotić, Branko Vasić, Luka Nenadić i Milan Ranković. Inspektori su držani u pritvoru, dok sva roba iz magacina nije utovarena u kamione i transportovana u nepoznatom pravcu. Prema navodima iz policije, magacin u kojem se držala nelegalna roba, firma Metalum, izdala je firmi čiji je vlasnik sestrić Stanka Subotića, Nikola Milošević. U firmi Metalum nisu hteli da nam potvrde da li je ta informacija tačna. Ekipa insajdera uspela je međutim da dođe do jednog od sedmorice finansijskih inspektora koji su prilikom kontrole magacina u Rumenci oteti i zarobljeni. Miroslav Uzelac u ekskluzivnom razgovoru za insajder objašnjava da je zadatak finansijskih inspektora bio da tokom noći obezbeđuju magacin i da u slučaju da se pojavi vlasnik robe koja se unutra nalazi, a za koju se sumnjalo da je nelegalna, da od njega traže potrebnu dokumentaciju radi provere.